Statistika po pitanju bezbjednosti saobraćaja je povoljnija u prvih 8 mjeseci ove godine u odnosu na isti period lane, ali ne možemo biti zadovoljni sve dok bude i jedno smrtno stradalo lice na putevima u Srpskoj, kaže resorni ministar Neđo Trninić. Statistika u smislu bezbednosti saobraćaja, broja nezgoda na našim drumovima kao i broja smrtno stradalih i teških povrijeđenih je povoljnija za uporedni period od 8 mjeseci, znači imamo sređene podatke za 8 mjeseci ove godine. U poređenju sa 8 mjeseci prošle godine imamo značajno smanjenje broja saobraćaja i nesreća, imamo mali broj smanjenja i smrtno stradali za 4, tako da je statistika povoljna, ali smo mi nezadovoljni jer nismo postigli zacrtani cilj strategijom za bezbednost saobraćaja, gdje smo rekli da ćemo do ovoga perioda od neke referentne godine, tamo 11. smanjiti za 50%, nismo to uspjeli, ali taj cilj ostaje i svakako cilj i želja nam je da dođemo do neke situacije koja je neostvariva, ja ću reći što manje stradalih. Trninić kaže da su namjenski utrošena sredstva od 1% od osiguravajućih društava prikupljena prema zakonu o osiguranju vozila, napominjući da je odredba ukinuta u oktobru prošle godine. Izvršena je nabavka isključivo sve za MUP, počev od stacionarnih radara, opreme za policiju, presretača, mobilnih radara i tako dalje, i smatramo da su ta sredstva u visini od 3,5 miliona u proteklih ne znam koliko godina dok je bio na snazi zakon o izdvajanju ovo 1%, dala sigurno pozitivne efekte i da je to jedan od razloga svakako koji je i uticao i na ovu pozitivnu statistiku. Prema podacima kojima raspolaže Agencija za bezbjednost saobraćaja Srpske, za 9 mjeseci na putevima u Srpskoj smrtno su stradala 82 lica, 5 manje nego u istom periodu prošle godine. Kod saobraćajnih nesreća sa smrtno stradalima i dalje vodeći uzrok neprilagođena i nepropisana brzina kretanja. Zabrinjava podatak da je za prvih 6 mjeseci ove godine na putevima Republike Srpske smrtno stradalo 46 lica, a samo u julu i avgustu 38 lica, bez obzira na izuzetno pojačane preventivne aktivnosti. Na putevima koji su u nadležnosti Policijske uprave Bijeljina u proteklih 9 mjeseci, život je u saobraćajnim nezgodama izgubilo 5 lica, što je znatno manje u odnosu na isti period prošle godine, kada je u saobraćaju stradalo 14 lica. U prvih 9 mjeseci 2019. godine stanje bezbjednosti saobraćaja na području Policijske uprave Bijeljina ocjenjeno je kao povoljno, pre svega zbog značajnog manjeg broja saobraćajnih nezgoda sa poginulim i teže povrijeđenim licima. Evidentirane su 4 saobraćajne nezgode sa poginulim licima, što je manje za 9 ili za 69,2%. Sa težim tjelesnim povredama evidentirano je 50 saobraćajnih nezgoda, što je manje za 9 ili za 15,3%, dok je sa lakšim tjelesnim povredama evidentirano 185 saobraćajnih nezgoda, što je više za 29 ili za 16,6%. Sa materijalnom štetom evidentirano je 669 saobraćajnih nezgoda. Na području nadležnosti Policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Bijeljina registrovane su 3 saobraćajne nezgode sa poginulim licima, i to 2 u gradu Bijeljina i 1 u mjestu Zagoni, dok je na području Policijske stanice Šamac evidentirana 1 saobraćajna nezgoda sa poginulim licem, i to u mjestu Kornica. U devetomjesečnom periodu na području Policijske uprave Bijeljina najrizičnije kategorije u saobraćajnim nezgodama koje su za ishod imale tjelesne povrede lica bili su vozači, pokazuje statistika. Suvozači 127 ili 41%, zatim suvozač 56 ili 20%. U odnosu na prethodnu godinu bilježi se značajan pad u broju nastradalih vozača motocikla za 53,3%, putnika za 42,5% i pješaka za 34,8%. Najveći broj saobraćajnih nezgoda registrovan je u vršnom periodu, u periodu od 12 do 18 časova, 372 nezgode ili 41%. U noćnim uslovima saobraćaja evidentirane su 3 nezgode sa poginulim licima. Najveći broj saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima registrovan je kao posljedica nepropisnog izvođenja radnji sa vozilom u saobraćaju te prekoračenja dozvoljene brzine kretanja vozila, kažu u bijeljinskoj policiji. Dodaju da su u prvih 9 mjeseci saobraćajne nezgode na putovima koji su u njihovoj nadležnosti pravili i vozači pod dejstvom alkohola. Zatim po jedna kao posljedica oduzimanja prvenstva prolaza i kao posljedica prekoračenja propisane brzine kretanja. Pod dejstvom alkohola vozači su prouzrokovali 56 saobraćajnih nezgoda ili 6%, što je manje za 30,2% u odnosu na 2018. godinu. U ovom periodu policijski službenici Policijske uprave Bijeljina su evidentirali ukupno 26.000
i 992 prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, pri čemu je zbog vožnje pod dejstvom alkohola iz saobraćaja isključeno 2064 vozača, što je više za 49,1%. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom opijata iz saobraćaja su isključena 102 vozača, što je više za 229%. U odnosu na evidenciju iz istog perioda prošle godine, registrovan je veći broj onih koji su vozili brže od dozvoljene brzine kretanja vozila. Za prvih 9 mjeseci 2019. godine evidentirano ukupno 4654 prekršaja prekoračenja propisane brzine kretanja, što je više za 32,5% ili 17% od ukupnog broja evidentiranih ostalih prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Policija u Bijeljini usmjerila je aktivnosti na poboljšanje bezbjednosti saobraćaja. Vrši se intenzivnija kontrola vozača na prisustvo alkohola, opijata i psihoaktivnih supstanci. Kako je saopšteno, saobraćaj na putevima koji su u nadležnosti ove policijske uprave do kraja oktobra kontrolisat će radarski sistem Dual.